إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem druženju imali pitanje vezano za salavate i šije, pa smo dali odgovor i nakon toga su naši domaći šiti ovdje koji su požurili da naprave znači jedan klip u kome su zahvalili nekakvom selefijskom šejhu što je kazao da nisu sve šije nevjernici. Naravno mi to nismo kazali želeći braniti šije, nego smo to kazali želeći govoriti istinu i naše ubjeđenja, a nikako da udovoljili znači ovome ili onome. Od onoga što smo kazali na tom znači zadnjem druženju vezano za šije ne povlačimo ni jedan jedini harf. Sve što smo kazali ostajemo pri tome i kažemo za šije da među njima ima različitih ljudi, nisu svi na istom stepenu, od ljudi koji su upali u novotarije, u dalalet, od ljudi koji su znači u velikim zabludama, od onih koji su blizu kufra, od onih koji su upali kufr i od onih koji su počinili širk, znači i prešli u tom pogledu sve granice. Ja ću samo spomenuti šta je rekao šejhul Islam ibn Tejmije u svome dijelu Minhađu Sunne Nebevije, u drugom tomu ovoga krasnog dijela koje je štampano u 9 tomova. Šejhul Islam ibn Tejmije kada je govorio o šijama imamijama i o nepogrešivim imamima, rekao je, kaže, samo šije imamije zastupaju nepogrešivost imama i niko ih nije u tome podržao, čak kaže ni Zaidije, niti kaže ostale sekte muslimanske, osim oni koji su gori od njih, kaže, a to su Ismailije, jer oni smatraju da je Benu Ubejd, da su oni svi znači nepogrešivi. Kada je spomenuo Ismailije, znači koji su gori od Ravafida, od šija, jeli, Isnašarija, rekao je ovako šejhul Islam ibn Tejmije, kaže: "Wal imamijetu el isnašarije khairun minhum bi kaseer, fa inna al-imamiyata ma farti jahlihim wa dalalihim fihim khalqun muslimun batinan wa zahira laysu zanadiqata munafiqin walakinnahum jahilu wa dallu wattaba'u ahwa'ahum." Kaže, a od šija Isna Šerija, znači Rafidija, ima, kaže, oni su puno bolji od njih, misleći na Ismailije. Kaže, imamije, pored toga što su ogrezli u svome džehlu i u svome dalaletu, kaže, među njima ima ljudi koji su muslimani po svojoj spoljašnjosti i unutrašnjosti. Kaže, fihim halkun muslimune batiran wa zahira. Među njima ima puno ljudi koji su muslimani po spoljašnjosti i unutrašnjosti. Znači, njihova unutrašnjost odgovara spoljašnjosti i oni su muslimani, kao kaže šejhul Islam ibn Tejmije, kaže, nisu zindici, nisu otpadnici od vjere i nisu munafici. Međutim, kaže, oni su u džehlu, u dalaletu i slijede strasti, ali su ljudi muslimani. To kaže šejhul Islam ibn Tejmije, znači u Minhađu Sunne, u drugom tomu, na 452. stranici, znači ovog vrijednog dijela koje je posvećeno odgovor Rafidijama. I ovo je dijelo, znači, pokopalo Rafidije. Jer je ovdje šejhul Islam ibn Tejmije pojasnio, znači, o kakvoj se sekti radi, o kakvim se objeđenjima radi i stoga oni kada žele liječiti svoga bolesnog, kažu, kupi 10 primjeraka ove knjige i spali. To je znači jedan od načina da se da se liječi, da se spaljuje ova knjiga. A u svojim fetvama u 13. tomu na 96. strani
kaže šejhul islam ibn Tejmije: وَقَدْ ذَهَبَ كَثِيرٌ مِنْ مُبْتَدِعَةِ الْمُسْلِمِينَ مِنَ الرَّوَافِدِ وَالْجَهْمِيَّةِ وَغَيْرِهِمْ إِلَى بِلَادِ الْكُفَّارِ فَأَسْلَمَ عَلَى يَدَيْهِ خَلْقٌ كَثِيرٌ وَانْتَفَعُوا بِذَلِكَ وَصَارُوا مُسْلِمِينَ مُبْتَدِعِينَ وَهُوَ خَيْرٌ مِنْ أَنْ يَكُونُوا كُفَّارًا. Kaže, odlazili su mnogi muslimani, novotari, putovali, kaže, od Rafidija i Džehmija i njima sličnih u, kaže, nevjerničke zemlje, pa je, kaže, njihovim sebebom, njihovom davom, kaže, primilo islam mnogo ljudi. Kaže, pa im je to koristilo, pa su postali muslimani, novotari. Ti koji su, znači, primili islam, postali su novotari, ali su muslimani, jer su primili islam preko muslimana, novotara. Kaže, a to je bolje nego da budu nevjernici. Pa ovdje šejhul islam ibn Tejmije, znači, kaže da ima među njima ljudi koji su jel tako, muslimani, vole Allaha azza wa dželle, poslanika sallallahu alejhi ve sellem, drže do namaza, do posta, do zekijata, nemaju tih iskrivljenih ubjeđenja, pa je neopravdano tekfiriti čovjeka ako nema, znači, pri sebi nečega zbog čega ga treba, znači, proglasiti nevjernikom. A to samo što se nalazi u toj skupini ili živi u toj zemlji i tako dalje, što su mu preci bili ovakvi ili onakvi ubjeđenja, ili što se on pripisuje toj skupini, a nema ništa od tih ubjeđenja, znači neće se zbog tih stvari tekfiriti i nema, znači, osnove šerijatske da se tekfire, nego se gleda, znači, na čovjekovo djelo, šta govori i šta radi. Pa ako je čovjek kaže za sebe: ja sam šija, i pri njemu nema ništa zbog čega bi ga izveli van okvira islama, sama ta riječ da je šija, zbog toga ga nećemo, znači, smatrati nemuslimanom. Nego mu kažemo: dao je sebi pogrešno ime, trebaš, znači, biti ehlu sunnet wal džemaat, to ime je novotarsko i u protivnom, znači, čovjek je musliman i ima svoje pravo kod nas kao musliman. Isto tako po pitanju sufija. Riječ samo sufija po sebi, zbog te riječi se čovjek ne tekfiri, nego se gleda na ubjeđenja. Šta zastupaš? Smatraš li svoga šejha da zna gaib? Kao što je uzvišeni Allah otkrio nešto od gajba poslanicima, da se šejhu čini dova? Smatraš li to ili si akajda ehlu sunneta? Pa ako se akajda ehlu sunneta, kažemo samo ti ime pogrešno, promijeni ime, bude ehlu sunnet, u protivnom nema, znači, povoda da se, znači, čovjek proglasi nevjernikom. Međutim, ja bih upitao našeg gospodina Šabara, koji je izišao, a on je, ne znam kako da kažem, ja se izrazim, ako pogriješim neka me popravi, šiitski glasnogovornik ovdje, ili je njihov zastupnik, branitelj, nije bitno šta je. Ja bih ga upitao, pročitao bi mu par citata i upitao bi ga da mi odgovori, znači, na ono što ću pročitati. Pa kako je izišao, znači, prvi put slušajući moje riječi, volio bi, znači, da drugi put iziđe pa da komentariše ovo sada o čemu govorimo. Ovo o čemu ćemo govoriti, volio bi, znači, da nam to gospodin Šabar prokomentariše. Ovako, veliki šiitski učenjak Ni'metullah el-Džezairi u svome kapitalnom dijelu El-Envar en-Nu'amanije u drugom tomu na 279. strani kaže: kada je govorio o osnovnom razlogu razilaženja među šita i sunija, kaže: mi se s njima ne slažemo oko istog Boga, niti oko istog poslanika, niti oko istog imama. Oni, to jest ehlu sunnet, govore da je njihov gospodar onaj koji je poslao Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, a da je vladar poslije njega Ebu Bekr. Mi ne priznajemo tog Boga, niti tog poslanika. Mi, to jeste šije, kažemo: gospodar čijem poslaniku je halifa Ebu Bekr, to nije naš gospodar, niti je da je poslanik naš poslanik. Ovo je od najpriznatijih dijela šiitskog mezheba. Knjiga od, znači, Ni'metullahi el-Džezairija, i on to kaže u drugom tomu na 279. strani. Ne priznaju Boga nakon koga je halifa Ebu Bekr, niti priznaju tog poslanika. Idemo dalje. Veliki šiitski revolucionar El-Humeini, jel tako, Humeini, kaže u svom dijelu Kešfu Esrar: mi ne obožavamo Boga koji uspostavi veliku građevinu, misli na hilafet, za ibadet, veliku građevinu uspostavi za ibadet, pravdu i pobožnost, potom je lično ruši, postavljajući Jezida i Muaviju i Osmana i druge diktatore da budu nadređeni ljudima. Zatim ne pojasni, misli na stvoritelja uzvišenog, ne pojasni
ljudima pravac kojim treba ići nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je rekao, znači, Homeini, koji kod šija slovi kao velikan imam. Kaže El-Fed Al-Kašani u svome dijelu, ovo je na 123. strani, u njegovom dijelu Kešful Esrar. Kaže El-Fed Al-Kašani u svome dijelu Tefsiru Safi u prvom tomu na 44. strani, kaže, iz ovih i drugih predanja koja se navode od Ehlul Bejta zaključuje se da Kur'an koji se danas nalazi kod ljudi nije potpun i onakav kakav je objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme. U njemu ima suprotnih stvari u odnosu na ono što je Allah objavio, ima promjena i iskrivljivanja. Mnoge stvari su izbačene iz Kur'ana kao Alijino ime koje se spominje na brojnim mjestima. Znači na brojnim mjestima spominje, brojni ajeti su znači iz Kur'ana izbačeni. Dalje kaže Nimetullah el-Džezairi u prethodnom dijelu koga spomene El-Anwar el-Nu'amanije u drugom tomu na 357. strani, kaže mutevatir predanja oko čije ispravnosti su složni naši učenjaci, šiti, znači složni, kaže, jasno ukazuju da je Kur'an iskrivljen. Znači mutevatir predanja. Gospodine Šabaru, ovo je, znači, ovo su riječi šitskih učenjaka, najvećih velikana. Kažu da postoje mutevatir predanja oko kojih nema razilaženja kod šitskih učenjaka. Pa to što vi govorite da je Kur'an potpun, to je suprotno konsensusu vašeg mezheba. Znači to ne odgovara vašem mezhebu. Znači li to da ste se odrekli vašeg mezheba i poričete sve na čemu se vaša ulema složila, ili je to nekakvo novo mišljenje, ili je, ne daj Bože, tukija, pretvaranje, ne znam, to ćete nam vi vjerovatno najbolje kazati. Dalje, veliki šiitski učenjak, imam šejhul islam kod šija El Međlisi u Mir'atul Ukul, prenosi od Ebu Abdillaha, nepogrešivog imama, da je rekao: Kur'an koga je Džibril dostavljao poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ima 17.000 ajeta. Nakon što je spomenuo ovu predaju, El Međlisi kaže: ovo i brojna druga vjerodostojna predanja jasno ukazuju da u Kur'anu nedostaju određeni ajeti, kao što su neki drugi promijenjeni. Predanja koja govore o ovoj tematici, po mom mišljenju, su mutevatir. Znači, Međlisi kaže da su predanja mutevatir o iskrenosti Kur'ana. To je drugi imam šija. I to je došlo u dijelu, znači, Mir'atul Ukul u 12. tomu, 525. i 526. strana. Imam Ebu Mensur Tabersi u dijelu El-Ihtidžadž kaže: kada bih pojašnjavao sve što je izbačeno, iskrivljeno i promijenjeno u Kur'anu, kaže, oduljio sa pojašnjavanjem. Ja bih oduljio sa pojašnjavanjem. I to je u prvom tomu na 337. i 338. strani. Ebul Hasan el-Amiri u dijelu Mir'atul Anwar kaže: puka istina koja se gradi na mutevatir predanjima jeste da je Kur'an koji imamo ispred sebe doživio nakon poslanika sallallahu alejhi ve selleme promjene i izbacivanja mnogih ajeta i riječi od strane onih koji su ga sakupljali. Mutevatir predanja. Opet kaže to El-Amiri, veliki učenjak, znači šiitskog mezheba. Kaže El-Bahrani, Allahov dokaz na zemlji kod šija, od najvećih učenjaka, kaže u dijelu Mešariku Šumus na 126. strani, kaže ovako: o tome, kada je govorio o skrivljivanju Kur'ana, naravno, kaže, o tome se navode predaje koje je jako teško pobrojati. Slušajte dalje. Kaže, prelaze granicu mutevatir predanja. Nije samo mutevatir, nego mutevatir na kvadrat. Prelaze granicu mutevatir predanja. Poznati šiitski učenjak Enurije Tabersi napisao je djelo koje je nazvao Faslul Hitab fi ispati tahrifi kitabi Rabbil Arbab. Presudan govor u dokazivanju iskrivljenosti knjige gospodara svih gospodara. I tu je govorio o tome. I jedan citat ću vam spomenuti koji je spomenuo na 211. strani, kaže ovako: stilistika Kur'ana na nekim mjestima je neuporediva, dostiže stepen muđize, nadnaravnosti. Takva je stilistika Kur'ana na nekim mjestima, kaže. Dok na nekim mjestima dolazi do izražaja njegova, to jeste kuranska, besmislenost i ništavnost. To kaže Nuri Tabersi koji je napisao posebno knjigu o tome. Nisam čuo da se ikad iko od uleme šiitske odrekao ovoga čovjeka i ovoga famoznog djela. Imam Jusuf el-Bahrani u dijelu Ed-Durerul Neđafije kaže: kada bismo imali pravo prigovoriti, pazite, kada bismo imali pravo prigovoriti
ovim predajama o iskrivljenju Kur'ana, tada bi se mogli prigovoriti svim predajama u šarijatu. Znači, to je nešto mutevatir, tome se može prigovoriti. Nema puta i nema načina da se prigovori, znači, predanjima koji govori o iskrivljenosti Kur'ana. Ovo je spomenuo na 298. strani, znači, dijela Edurelu Neđefije. I veliki šiitski autoritet Ni'metullah el-Džezairi po kapitalnom dijelu El-Envaru en-Nu'manije, koga smo, znači, spominjali, u drugom tomu na 360. strani, kaže, prenosi se da su naši nepogrešivi imami naredili našoj skupini, to jeste šijama, da uče ovaj dio Kur'ana, a ovaj dio Kur'ana koji je pri nama, znači dio, nije cijeli Kur'an, koji je pri nama, u namazu, u drugim prilikama, da rade shodno propisima koje se nalaze u njemu, sve dok se ne pojavi naš zaštitnik, to jeste Mehdi, kada će ovaj Kur'an biti uzdignut na nebo, a on će doći sa Kur'anom koga je napisao Ali alejselam, koga će čitati i raditi po njegovim propisima. Pitamo gospodina Šabara. Šta nam kaže o Džezairiju, o Međlisiju, o Tabersiju, o Bahraniju, Nuru Tabersiju i njima sličnima? Ovi ljudi koji kažu da postoje mutevatir predanja. Da sam spominjao, znači, predaje koje govore samo iskrenosti ovako bez mutevatir, ja sam odabrao, znači, one koje govore, jer mutevatiru se ne može prigovoriti. Šta kažeš za ove vaše učenjake, gospodine Šabar? Jesu li ovo muslimani? Muđtehidi ulema, pa pogriješila u iđtihadu, ili su pogodili u iđtihadu, ili su oni nešto drugo. Znači, želimo odgovor od gospodina Šabara da nam napravi nakon jedan lijep klip, da se obradujemo tom lijepom klipu, i da nam pokaže svoju ljubomoru prema vjeri, pa da nam iznese hukm i sud po pitanju ovih ljudi. Ne zanima nas, gospodine Šabar, da nam dođete da kažete mi kažemo Kur'an je jedan i ne priznajemo nikakav Kur'an pored postojećeg aktualnog Kur'ana. To nas ne zanima. Zanima nas kakav je tvoj stav kao glasnogovornika šija u Bosni ili njihovi predstavnika, dogovori se sa njima. Kakav je tvoj stav po pitanju ovih ljudi? Jesu li ovi ljudi murtedi, mušrici, otpadnici od islama, najgora Allahova bića, ili su ovo muslimani? Treba nam odgovor na postavljeno pitanje. Šta su? Murtedi ili mušrici? Ili su muslimani? Pa nam odgovori, znači, na to pitanje živ bio, bit će nam drago da čujemo šta ćeš kazati, a ja sam ubijeđen da ne smiješ odgovoriti. Ja sam ubijeđen da ne smiješ izići pred kameru i kazati ništa. Ne smiješ i protekfiriti, to ti je previše, jer bi to bio tvoj kraj, a ne možeš kazati da su za muslimani, jer kaza za ove ljude da su muslimani koji ovako govore, čovjek ti ima automatski izlazi iz vjere. On odmah više nije musliman. Pa ti imaš dva izbora, dvije mogućnosti, slađa je gorka. Slađa je gorka, pa Bujrum pokaže nam, živ bio, koliko si ljubomoran prema vjeri i koliko voliš Kur'an. Dalje. Gospodin Šabar kaže, mi ne vrijeđamo majke vjernika. Bože, sačuvaj, majka vjernika, u redu. To je tvoje mišljenje. Mene ne zanima tvoje mišljenje, kao što tebe ne treba zanimati moje mišljenje. Mi smo samo sljedbenici jednog pravca. Mi sljedbenici ehlu sunneta i vi sljedbenici šija. Pa se vraćamo na našu najveću ulemu što je govorila. Ja da danas pričam da mi med s jezika curi, a imam Ahmed ili Ebu Hanife, ili imam Malik ili Šafi, ili Ibn Abdilber, Ibn Mnao, Ibn Hadžar i drugi pričali riječi koje su batil, ništa ne koristi što meni med s jezika curi i što ja lijepo pričam. Pouka je onome što su oni kazali, to su velikani našeg ummeta. Kaže ovdje, prvo, Jasir el-Habib je napisao djelo o našoj majici, Ajši radijallahu ta'ala anha, koji je nazvao, kaže, el-fahišetu el-vajhu l-aharu li Ajšete. Nemoral drugo lice Ajše. Napisao je djelo. Njihov veliki imam, Allahov ajet na zemlji, Muhammed bin Džemil el-Amili, u svom djelu Hijanetu Ajšete bejne listihalete vol vaqija. Ajšina pronevjera, misli se na nemoral, između nemogućeg i stvarnog. Tu je govorio i na 42. strani naslovio poglavlje, kaže ovako, dokazi da su neke žene poslanika sallallahu alejhi ve sellem počinile nemoral, blud. To je rekao. Pitamo Šabara.
Šta kaže za ovu dvojicu ljudi? Šta kaže za Jasir al-Habiba i šta kaže za Muhameda el-Amilija? Jesu li ovo muslimani ili su ovo murtedi mušrici? Šta su? Kaži nam za ovu dvojicu kakav je tvoj stav. Nemoj nam govoriti kako ti ne smatraš Ajšu, našu majku, da je ona ovakva ili onakva. To nas ne zanima. Tvoje mišljenje o Ajši nas ne zanima. Nego nas zanima kakvo je tvoje mišljenje o ovoj dvojici koji su to kazali. Je li se odričeš i njihovi dijela i smatraš ih otpadnicima od Islama ili su oni vjernici mu'mini koji su govorili hak i istinu? Voljeli bismo to da čujemo od gospodina Šabara. Dalje, Allahov dokaz na zemlji. Šejhul Islam Humeini, kod šija, šejhul Islam, u svom dijelu Kešful Esrar, na 55. strani kaže da je poslanik, sallallahu sallam, dostavio sve što se tiče imameta. Ne bi nastala sva ova razilaženja i netrpeljivosti u islamskom svijetu. Da je. Ali nije. Nije, nažalost, poslanik se dostavio, znači, pronevjeruje risalet, pa je zato nastalo i problemi. U protivnom da je uradio kako je trebao da uradi, ne bi to bilo. Pitamo gospodina Šabara, šta misliš o Humeiniju? Ove riječ koje je izgovorio, da je poslanik dostavio. Na što te riječi aludiraju? Da je upotpunio vjeru ili da je nije upotpunio? Na što aludiraju? Pa nam odgovori živ bio i kaži nam hukm i sud o Humeiniju. Je li Humeini ovim riječima pomogao Allahu u vjeru ili je srušio din Islam? Šta je uradio? Odgovori nam i iznesi nam hukm po pitanju vašeg velikog imama i velikana Humeinija. A ja molim da uzvišeni Allah nas udalji od njega što dalje na dunjaluku i na ahiretu. Dalje, imam Etusi u dijelu Telhisul Kafi kaže negiranje imameta je nevjerstvo, kao što je negiranje poslanstva nevjerstvo, jer je neznanje po ovim pitanjima isto. Ja ti negirao nepogrešivog imama, ja poslanika isto ti dođe. I to je nevjerstvo. A mi kažemo, Šabare, ovo vaša ulema govori, a mi ehlu sunet svi negiramo imame nepogrešive. Kod nas ima samo jedan nepogrešiv imam, a to je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Nakon njega niko više nije nepogrešiv, pa ni Alija ibn Abi Talib, iako nam je draži i više ga volimo nego što ga vole oni koji zagovaraju ljubav prema njemu, pa mu daju mjesto koje mu nije dao ni uzvišeni Allah, ni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, niti je on sam ikad zagovarao da mu to mjesto pripada. Pa koliko god mi voljeli Aliju radijallahu anhu, on nije bolji od Ebu Bekra i nije bolji od Omera, pa nije bolji ni od Osmana radijallahu ta'ala anhu. El Mufid, poznati šijski šejh, kaže šije imamije su složne, da svako ko porekne nekog od imama biva nevjernik, zabludio i zaslužuje vječni boravak u vatri. Šta kažeš o ovim riječima? Mufida, kaže šije imamije su složne, sve. Hajde nam odgovori, gospodine Šabar, molim te na ovo pitanje, znači, da li podržavaš ove riječi ili podržavaš? Ako ne podržavaš, srušio si konsensus svih šiitskih učenjaka. A ako kažeš da podržavaš, onda ćemo ti, zahvalit ćemo ti na iskrenosti, što smatraš da će sve sunije sa kojima ti želiš nekakav savez da uspostaviš, nekakvo zbližavanje, smatraš i muslimanima, u tom slučaju onda su oni, znači, u vatri. Pa nema potrebe bilo kako zbližavanje sa džehennemlijama, nema potrebe. Zainuddin el-Bejadi u svome dijelu Siratul Mustaqim na prvi tom 20. strana kaže većina naših učenjaka smatra ga, to jeste Aliju, smatra ga boljim od ulul azmi minar rusul. Alija bolji kod većine šija od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, od Musa, od Isa, od Nuha i od Ibrahima a.s. kod većine šija. A Nimetullah el-Džezairi u El-Anwar el-Nu'amanije kaže većina učenjaka iz potonjih generacija smatra da su imami bolji od ulul azmi minar rusul, što je ispravno mišljenje. Evo, Nimetullah el-Džezairi kaže da je ispravno mišljenje da je Alija bolji i imami ostali, da su bolji, znači koji su došli nakon njega, da su bolji od ovih poslanika. Šta kažeš o ovome čovjeku? Kakav je tvoj hukm i sud po pitanju njegovog islama ili kufra? Znači, nas zanima, gospodine Šabaru, da nam samo izneseš pitanje, ako i kako može, pitanje hukm, propis ovih ljudi. Jesu li muslimani
ili su nevjernici. Ništa drugo. Jer kod nas nema međustepena, to ima kod Mu'tezila. Al menziletu bejnel menziletejni. To je kod Mu'tezila. Stepen nije ni musliman ni nemusliman, nego negdje je okačen je u havi visi, pa ne zna se šta je. Ja je musliman, ja ne musliman. Čavan tamo da je musliman, griješnik nije problem. Sve ćemo uzeti u jedan tabor. Muslimane, tamo bili griješnici, nije problem. Zanima nas da li su ovi ljudi muslimani ili su nemuslimani zbog ovih, znači, izjava. Koji su sebi dali pravo da kažu da su imami bolji od koga? Od poslanika. Ovdje samo da pročitam šta kažu u indeksu Usulul Kafi, jedno od najpriznatijih, znači, dijela kod šija. U indeksu ovoga dijela stoje naslovi. Poslušajte naslova šta stoji u indeksu ovome, znači, ovoga dijela. Stoji ovako naslovi. Imami kada žele nešto da znaju, mogu to saznati, to znaju. Imami znaju kada će umrijeti i ne umiru osim kada žele. Imami znaju što je bilo i ono što će biti i ništa im nije skriveno. Uzvišeni Allah nije poučio poslanika o određenoj stvari, a da mu nije naredio da tome pouči Aliju. Alija zna sve što je znao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Djela se predočavaju, ovo samo naslovi, djela se predočavaju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i imamima. Ovo su naslovi, ispod naslova, znači, rivajeti koji podupiru ova značenja. Pa samo čitamo, znači, naslove, je li tako? Djela se, znači, predočavaju poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i imamima. Imami su nasljednici zadnje imami su naslijedili znanje našeg vjerovjesnika i svih drugih vjerovjesnika. Znači, imami znaju što svi poslanici 124 da nije znalo i što zna poslanik, znači učeniji od našeg poslanika definitivno, jer poslanik nije imao znanje svih poslanika prije toga. Bar nemamo argumenta za to, jeli da je poslanik imao znanje svih drugih poslanika. Iako je njegov šerijet najpotpuniji, iako je njegovo znanje bilo najobimnije, ali da je obuhvatio znanje svih drugih poslanika, meni nije poznat argument. Ako ima, to je druga stvar. Cijeli Kur'an nije sakupio niko osim imama i oni znaju sve što se tiče Kur'ana. Imami znaju sve što je poznato melekima, poslanicima i vjerovjesnicima. To su naslovi. U indeksu knjige Biharul Anwar od najvećih i najpriznatijih dijela od 23. do 27. toma ovako stoji. Ovo je Darul Ihya, Turasil Arabi u Beirutu, je znači izdanje ovo. Kaže ovako: imami znaju sve što znaju meleki i vjerovjesnici. Imami su učeni od poslanika. Njihova tijela ne truhnu u zemlji, već ih Allah uzdiže na nebo. Njihova imena su ispisana na aršu, kursi, levhi mahfuzu, na čelu svakog meleka i na džennetskim vratima. U stanju su oživljavati mrtve, liječiti gubave, imaju pri sebi muđize svih poslanika. Dove poslanika su primljene zbog posredništva imama tim dovama. Znači, dove poslanika bivaju primljene zato što imami posreduju kod Allaha da te u protivnom dove poslanika ne bi bile primljene. Imaju knjige u kojoj su spomenuta imena dženetlija. Oni znaju, znači, imena dženetlija. Kaže dalje, oni znaju šta se dešava na nebu. Kaže, oni znaju šta se dešava na nebu, na zemlji, u džennetu i u džehennemu. Njima je predočeno carstvo nebesa i zemlje, znaju šta je bilo i šta će biti do sudnjega dana. Što su ovi ljudi ostavili stvoritelju Azzawajal? A u indeksu knjige Kamilu Zijarat od Ebul Kasima Džafera stoji ovo izdanje Darus Surur 1997. u Beirutu. Stoji ovako: ko posjeti mezar Huseina kao da je posjetio Allaha iznad arša. Ko posjeti Huseina i imame isto kao da je posjetio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Posjećivanje Huseina produžuje život i povećava opskrbu, a ne posjećivanje ih umanjuje. Posjećivanje Huseina je kao umra. Posjećivanje Huseina je kao hadž. To sve naslovi. Zemlja s mezara Huseina je lijek i sigurnost. Šta se izgovara dok se jede zemlja sa Huseinovog mezara? Dova koja se izgovara dok jedeš zemlju sa Huseinovog mezara. Posjetitelji Huseinova mezara će ući u dženet prije ostali ljudi. U indeksu knjige Nurul Aini Fimeši ila zijareti kabri Husein imaju sljedeća poglavlja. To su njihova djela. Ko posti mezar Huseina neće goreti u vatri.
Njegova posjeta je oprost grijeha za 50 godina. Njegova posjeta vrijedi kao 22 umre. Allah se pokazuje posjetiteljima Huseinovog kabura i sa njima direktno razgovara. Allah posjećuje Huseinov mezar svake sedmice uoči petka. Allah posjećuje Huseinov mezar. Poslanici traže od Allaha dozvolu da posjećuju Huseinov mezar. Naš poslanik i njegova čista porodica posjećuju Huseinov mezar. Ibrahim posjećuje njegov mezar. Musa moli Allaha za dozvolu da posjeti njegov mezar. Meleki mole Allaha za dozvolu da posjeti njegov mezar. Džibril i Mikail se svake večeri posjećuju Huseinov mezar. Posjeti Huseinov mezar vrijedi kao 30 mebrur hađeva sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme. Ko posjeti Huseinov kabur kao da je posjetio Allaha iznad arša. Ko očekuje da gleda Allahovo lice na sudnjem danu, neka puno posjećuje Huseinov kabur. Ovo su, znači, naslovi u njihovim knjigama, u vašim knjigama, gospodine Šabar. U knjigama šija za koje vi kažete da su to muslimani, ove riječi izgovaraju. U vašim knjigama stoje ovakvi naslovi i oni su podupriti, odnosno oni su građeni na argumentima i predanjima koja spominju vaši učenjaci. Šta kažeš, gospodine Šabar, o ovim ljudima i o njihovim izjavama? Šta kažeš o ome da uzvišeni Allah dolazi i posjećuje kabur Huseina radijallahu ta'ala anhu? I šta kažeš o ome što si čuo, što smo naveli, a to je samo kap iz mora? Veliki šiitski autoritet Al-Jazairi, Ni'metullah Al-Jazairi u Al-Anwar Al-Nu'amanije u drugom tomu na 306. strani kaže: Nasibija, to jest Sunija, je nečist, govori o Židova, kršćana, vatropoklonika. Nasibija je nečisti kafir, nevinik po konsensu učenjaka imamija. Samo mi kaži, gospodine Šabar, koji mezheb slijedite, na koga se pozivate i ko vam je ulema, da znamo kako da pričamo sa vama. Nemojte nam upakivati ništa. Blentav nije niko. Danas vaša literatura se sva može kupiti. Ako nema para da kupi, može je skinuti sa interneta u PDF formatima na vašim stranicama. Original, znači štampa, kako je kopirana, tako je postavljena. I više nije ono davno vrijeme kada sakri tukijom od... Ne možete više kriti, to je prošlo. Ili potvrdite ovo, da je ovo vaše, ili se odreknite i protekfirite ove mušrike. Ovi koji su ovo kazali, ove izjave koje smo čuli, izrazita većina ovih izjava su mušričke izjave. Nemaju sa dini islamom nikakve veze. Mi bismo voljeli da ovo nije bilo, pa da ne moramo tako pričati, ali moramo pričati. Ovo ne govori ko ima u svome, ko je osjetio miris imana, ne govori ovo. Ovo ne govori ni budisti, ni ateisti, ni hindosi ne govori ovakve stvari. Širk kojim su se odlikovali ovi ljudi, ova ulema, ovo su velikani, ovo nije obični narod, ovo su velikani mezheba, spominju konsensus. Ovaj širk nije zapamćen na dunjaluku. Ovakvog širka nema. Ovim su pobjedili šije. Pa gospodine Šabar, voljeli bismo čuti, živ bio, Allah te poživio, voljeli bismo čuti tvoje mišljenje o ovim izjavama i još jedan put kažem, izazivamo te da iziđeš i da kažeš, ja znam, ovo je za tebe izazov veliki u životu, ga možda nisi imao ovakvog, izazov veliki za tebe i za tvoje, pa dogovorite se zajednički, sjedite i zaista odgovorite na ova pitanja, bit ćemo sretni da čujemo kako je vaše mišljenje po pitanju ovih imama, pa da jedan put raščistimo s otim starom majka, da ne moramo uvijek iste stvari ponavljati, da znamo jesu li ovi ljudi imami i predvodnici mezheba ili su to otpadnici od islama koji će, znači, gorjeti vječno u džehennemu ako su preselili, znači, na ome što su govorili. Allahu dragi, onaj ko se je pokajao, ako se neko pokajao, uzvišen je Allah i milostivi, primit će pokajanje. Međutim, mi sudimo na osnovu onoga što se čita, a za pokajanje ne imamo nikakvih dokaza, ni od jednog od njih. Veliki šitski ekspert hadisa Muhammed bin Ali el-Babawejh es-Suduk prenosio Dauda bin Farkada da je upitao Ebu Abdillaha, znači nepogrešivog imama, šta misliš o ubistvu Nasibije? To je Sunija, mi smo Nasibije kod njih. Kaže, dozvoljeno ga je ubiti, ali se kaže, bojim za tebe. Kaže, pa ako možeš kakav zid prevrnuti na njega ili ga utopiti u vodi, za noge ga, pa ga tušiti u vodi, je li tako?
Ili, kaže da ne može posvjedočiti protiv tebe, kaže tako uradi. I to je došlo u Ilalu Šeraja na 601. strani, štampa Eneđef. I ovo predanje spominje isto El-Hur El-Amiri u Osairu Šija u 18. domu na 663. strani. Znači to se prenose predanje. Niko nije rekao, pogledajte šta ovaj maloumni govori. To niko nije kazao. Vaša djela, gospodine Šabar, na koja se vi pozivate, vaša ulema, vaši preci, vaši velikani, vaši eksperti, vaši učenjaci govore ovako. A vi se ne odričete toga, niko toga se nije odrekao. Pa voljeli su znači da nam pokaže da se odričete toga i voljeli smo čuti vaš stav znači po pitanju ovih ljudi. Kaže veliki šiitski učenjak Džemaluddin el-Husein el-Halebi, kaže poricanje nepogrešivih imama je veći grijeh od poricanja poslanstva. To je došlo u Imamet Emir al-Mu'minin na 13. strani, treće izdanje štampa Muessetul Alemi 82. godine u Bejrutu. Jeste. I bilježi Međlisi i Kulejni od El-Bakira da je rekao svi ljudi su kopila osim šija. Ovo je u Biharul Anvar 24, 311. strana i u Rauda 431. Svi ljudi su kopilad osim šija. Mi smo kopilad i zato kažu, šiitski učenjaci kažu, na sudnjem danu svi će ljudi biti prozivani po imenima majki osim šija. Oni tako kažu. Naravno, to mnogi ne kopčuju šta je. Jer, znači, kopile se poziva po imenu majke. Pa ćemo biti, mi na Sibije, Sunije po njima, na Sibije biti prozvani po imenima majke, jer smo mi kopilad. A samo su njihovi brakovi, znači muta brakovi koji se dogovaraju onako usput negdje na autobusnoj stanici, u hodu i u trku, to su brakovi, to je Mubareć, dijete koje se takvo rodi, iz takvog braka je Mubareć, a mi smo kopilad, jest. Tako govore vaši velikani, nažalost. A ja vjerujem da ćete vi znači ovo osuditi i poreći i kazati da su ovo maloumnici i da oni ništa nemaju sa ilmom i sa znanjom i sa naukom, a od islama imaju samo ono što zagovaraju da su muslimani. Bilježi El-Kulejni u dijelu El-Kafi, to je najpriznatije dijelo šiitskog mezheba. Ovo nisu nekakva, ja nisam došao ovdje sa dijelima negdje i izvukli iz nekakvih polica starih, prašnjavih, pa čitamo. Ovo su najpriznatija dijela bez kojih nema šiitskog mezheba. Kaže da je Ebu Abdillah u komentaru ajeta: Gospodaru naš, pokaži nam džinove i ljude, one koji su nas u zabludu odveli, da ih stavimo pod noge naše, neka budu najdonji. Kaže, to su njih dvojica, a on je bio šeitan. Oni tako govore. Njih dvojica, a trojica, znači ne govore imenom. To ste tukije. I oni razumiju, to su inicijali kod njih, misli se, zato kaže, nakon toga je došao Međlisi, pa kasnije ulema kad je došla poznija, oni su bili malo hrabriji, pa pojašnjavali to. Kaže, njih dvojica, kaže, misli se na Ebu Bekra i Omera, a on, to jeste Omer, bio je šeitan. A Omer je bio šeitan. Kaže Murteda el-Neđefi u knjizi Es-Sebatu mine Selef, kaže na 7. strani, poslanik je iskušan ashabima koji se odmetnuli od islama nakon njega osim malog broja njih. Gospodin Šabar kaže kako su muslimani, ovi drugačije govore, šta nam kaže gospodin Šabaru o ovom čovjeku koji ovako kaže, kako je tvoje mišljenje o njemu? Iznesi nam svoje uvaženo mišljenje, Allah te poživio, voljeli bismo to čuti. Kaže Nijemetullah al-Džezairi u El-Envar, Enuamanije, prvi tom 53. strana, kaže Ebu Bekri je klanjao iza poslanika s.a.v. Na njegovom vratu je bio okačen kip kome je u stvari činio seždu. Nije Allahu, nego tom kipu kojem on vratu. Šta kažeš o ovome Nijemetullah al-Džezairi, u tom velikanu košija? Kako je tvoje mišljenje i o ovim riječima i gdje ga svrštavaš? Kaže Zainuddin el-Nebati u svom dijelu Siratul Mustaqim 3.129. Omer ibn al-Khattab je bio nevjernik. Skrivao je nevjerstvo, a pokazivao islam. I kaže, na kraju, neću više duljiti, ja sam ovim stvarima opširno govorio. Na Mimberu, znači, imate nekoliko tekstova ko želi da vidi šta šije govori iz njihovih dijela, ni jedan harf nismo da mi na njih izmišljamo. Nego šta oni govore o sebi. Šije o sebi. Pa ćemo završiti. Kaže Mohamed Tefsirkani, koji nosi nadimak temelj učenjaka, u svome dijelu El-Ahbar, u 4. tomu na 92. strani. Najbolje vrijeme, slušajte ovo takom Allah, kaže, najbolje vrijeme za proklinjanje, misli se, Hulefaj Rašidina i njima slični,
odnosno ili ashaba općenito, najbolje vrijeme za proklinjanje prilikom obavljanja fiziološke potrebe. Kaže, kada god nešto izađe od izmeta, ti kaži, Allahu moj prokuni Omara, Allahu moj prokuni Ebu Bekra, Allahu moj prokuni Omara, Allahu moj prokuni Osmana, prokuni Omara, prokuni Muaviju, prokuni Omara, prokuni Jezida. Allahu prokuni Ajšu, Hafsu, Hindiju, Hakem i prokuni sve one koji zadovoljni njihovim djelima do sudnjeg dana. A mi smo zadovoljni djelima ovim ljudi do sudnjeg dana. Osim Allahu dragi Jezida, Jezid nije bio ashab, on je bio tabin, on je imao razne priče, rivajeti, Jezid nas ne zanima. Jezid nije bio ashab. Pa kad smo kazali da je Jezid bio čovjek koji imao stvari kojima su učenjaci zamjerali, pripisujem se da je konzumirao alkohol, da je ovo, to nas ne zanima. On je tabin, mi govorimo o ashabima. Da, mi govorimo o ashabima, poslanika sa osam. Mi smo zadovoljni sa ovim ljudima i njihovim djelima. Pa, gospodine Šabar, volio bi da nam odgovoriš na ova pitanja jednim lijepim videoklipom u kome ćeš izneti svoje mišljenje. Nemoj nam odgovarati nikakva opći odgovori, nas ne zanimaju. Kako vi ne slažete s nekim, slagao se nas, ne zanima nas. Nas zanima šta mislite o ovim ljudima koji ovako govore o Kur'anu, o imamima svojim, pripisujući im ono samo što uzvišeni Allah zna i ono što može. Šta mislite, znači onome ko kaže za Ajšu, koja je napisao djelo famozno Fahišetu, ali oču lahabe Ajšete, nemoral drugo lice Ajše, šta mislite o Jasiru, Habibu, njima sličnima? Iznesi nam šerijatski hukum po pitanju ti ljudi, bit ćemo ti zahvalni, Allah te poživio, pa ćemo vidjeti, znači, tvoju ljubomoru prema islamu i tvoju iskrenost, znači, da želiš da se približiš sa ehlu sunnetom, da prihvatiš, jel tako, menheđ ehlu sunneta od džemata, odnosno da prihvatiš ono čime će uzvišeni Allah biti zadovoljen. Uprotivno je samo biti naklapanje, nabadanje i priča i obmanjivanje. Mi ehlu sunnet iznosimo naše stavove otvoreno, jasno. Bez imalo upakivanja i nikakvih tukija. Pitaj nas o čemu hoćeš. Šta mislimo o tome i tome, pa ćemo ti izneti mišljenje. A volio bi, znači, da ti nama živio izneseš mišljenje, znači, o vašim imamima, pa da jedan put raščistimo, znači, s tim pitanjem, da ne moramo, znači, uvijek se vraćati, vrti se u krug i tapkati u mjesto. Dobro. Mi smo malo oduljili, ja nisam imao, znači, namjeru voliko, ali jednostavno ovo pitanje, kad neko dođe iskoristi ono što se kaže, i onda slaba srca koja nisu dovoljno naučila u šerijetu od ehlu sunneta od džemata padaju pod utjecaj nečijih riječi. I zato je moj savjet, braći i sestrama, nemojte slušati ničije komentare na predavanje. Dođeš na predavanje i čuješ predavanje, poslušaš, vratiš se kući i uđeš tamo negdje na YouTube ili odeš na Facebook i onda komentari. Svako ima pravo komentarisati. Pa što komentariše, ne znaš je li musliman, je li nemusliman, je li fasik, je li fađir, je li dobronamjeran, zlonamjeran, je li muškarac, je li je žena, ili je pojma nemaš, je li džunup dok komentariše. Ni o čemu ništa ne znaš i prihvataš nekakve komentare, dođeš, slušaš jedno predavanje, vratiš se kući, poslušaj još 3 puta, zapiši se nešto i radi po tome. Mani se komentara. Mani se da ti neko donosi u šubhej, da te neko mora izbijati. Zamisli da dođe čovjek iza vrata i da ti kaže, ja sam hoću da ti pomognem. On je živio, ja te ne znam, ne poznajem te, ne vidim te. Kako ti ja mogu vjerovati? Ma ne znam koliko lijepo da prijaš, ne zanima me. Poslušaš predavanje, zapišeš sebi, radiš po tome, okoristiš se i ideš svojim putem. I tako ćeš doći do svoga gospodara. Neko ti nešto ispriča, drugi kaže, jeste, vidi, ovaj je rekao ovako, ali ima nešto i onda ti nekakvi šubhi nabaca i ti tako cijeli život samo tapkaš umjesto nikad naprijed da kreneš. Nemojte slušati nikakve komentare, nemojte slušati nikakve opaske koje neko pravi, nemojte slušati ljudi koji ne znaju proučiti, 10 sura iz zadnjeg džuza, oni imaju pravo, znači, doći, komentarisati i pričati. To je, znači, zlo i luksuz koji se ne smijete dozvoliti, nego slušajte ono što vam se govori, radite po tome i čuvajte svoju vjeru.